Gradonačelnici Šapca, Vranja i Sombora i predsjednici opština Vrnjačka Banja, Sjenica, Raška i Dimitrovgrad potpisali su sporazume sa direktorom misije USAID-a u Srbiji, Majkom Delarosom, u oblasti smanjenja korupcije kroz jačanje transparentnosti, odgovornosti i učešću građana u donošenju odluka. Projekat USAID-a traje 4 godine i vredan je 8,5 miliona dolara. Direktor USAID-a ocenio je da je borba protiv korupcije značajna za građane, ali da je to od vitalnog značaja u procesu pristupanja Evropskoj uniji. Nadam se da će u naredne 4 godine ovo partnerstvo doneti dobrobit svima u Srbiji. Lokalne vlasti će imati divnu priliku da unaprede poverenje građana i kvalitet usluga koju im pruže, rekao je on. Gradonačelnica Sombora Dušanka Golubović kazala je da je ovaj grad već ima antikorupcijski plan, da svaku odluku izlaže javnoj raspravi, kao i da se građani pitaju gde će biti uložena sredstva iz budžeta. Odgovorne vlasti nikad dosta. Stvarnost se stalno menja i pojam odgovorne vlasti očekuje stalno usavršavanje, rekla je ona i izrazila očekivanje da će potpisnici sporazuma biti rasadnik dobre prakse za sve ostale lokalne samouprave u Srbiji. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić rekao je da je u Srbiji počela da se sprovodi reforma javne uprave i naveo da je 2014. doneta strategija koja treba da omogući bolji kvalitet usluga. Imamo kvalitetnu upravu, dobre kadrove, ali lošu organizaciju, loše upravljanje finansijama i kadrovima. Jedna velika količina zakona koja je definisala jedan te isti proces i to je ostavilo traga i na motivisanosti samih službenika za rad, ocenuje Ružić. On je naveo da se menjao zakon kako bi se uspostavio sistem karijernog napredovanja i usavršavanja, zbog čega je osnovana Nacionalna akademija za javnu upravu koja ima 3200 polaznika. Na taj način pripremit ćemo sve polaznike ove službe da jedan isti zakon primenjuju na isti način u svim opštinama i gradovima, naveo Ružić. Dodao je da je izmenama zakona o državnoj upravi i lokalnoj samoupravi kao imperativna norma postalo pitanje učešća građana u donošenju političkih i investicionih odluka lokalnih samouprava. Pozivam sve opštine da maksimalno iskoriste ovu podršku, ulože napor za promene, jer jedino na taj način reformisana administracija može postati efikasan, brz, ljubazan servis građana i privrede, rekao je Ružić. Projekat USAID-a podrazumeva i unapređivanje rada nezavisnih institucija, kao što su Državna revizorska institucija, Agencija za borbu protiv korupcije, ali i tužioci koji treba da kontrolišu rad jedinica lokalne samouprave. 7 jedinica lokalne samouprave, Šabac, Vranje, Sombor, Vrnjačka Banja, Sjenica, Raška i Dimitrovgrad, izabrano je u junu, a najavljeno je da će se u projekat uključiti nove opštine i gradovi kako bi se naučile dobrom upravljanju. Ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu, Branko Ružić, izjavio je da su vrata njegovog ministarstva otvorena za predstavnike svih lokalnih samouprava i da sa njima ima dobru saradnju. Predsjednik Državne revizorske institucije Duško Pejović ukazuje na to da je do sada ova institucija izvršila reviziju svih finansijskih izveštaja svih jedinica lokalnih samouprava, te da od skoro 500 izveštaja koji se odnose na jedinice lokalnih samouprava, najviše ima ocena sa rezervom, dok nema ni jedna pozitivna ocena. Dobra je prilika da se i projekat iskoristi da se otklone nepravilnosti koje su uslovile ili dovodile do takvih stanja, kazuje Pejović i ukazao da je potrebno na lokalu imati efikasan i funkcionalan sistem interne kontrole kojeg nema u dovoljnoj meri. Kaže da je projekat prilika da se bez procesa revizije ukaže na ono što bi trebalo da se otkloni. Podsjetio je da je Državna revizorska institucija menjala sam proces revizije te da će biti razdvojena kombinovana revizija, posebno će se vršiti finansijski izveštaj, revizija pravilnosti poslovanja i posebno svrsishodnosti. U reviziji svrsishodnosti su najavljene promene jer građane najviše interesuje da li je nešto urađeno svrsishodno. Interesuje ih da li je usluga za koju su dali pare kvalitetna, gde su sredstva koje su dali za budžet, koje su namene u koje su ta sredstva otišla i da li se oni pitaju o tim namenama, zaključuje Pejović. Korupcija je prepoznata kao jedan od problema koji izaziva najveću zabrinutost kod građana Srbije, a njeno smanjenje je među glavnim kriterijumima za pristupanje Srbije Evropskoj uniji, izjavio je direktor misije USAID u Srbiji, Michael Delarosa. Kao javne institucije koje su najbliže građanima, lokalne samouprave imaju ključnu ulogu u postizanju ovog cilja. USAID se nada da će ove lokalne samouprave, među kojima je i Raška, postati inkubator za razvoj i širenje novih pristupa u izgradnji transparentnije i odgovornije vlasti.